Pratite GM Press. Danas je održana 80. sednica opštinskog veća opštine Gornji Milanovac, koja je ujedno i poslednja u ovom sazivu. Dejan Kovačević, predsednik opštine, zahvalio se odbornicima na predanom radu i istakao da je u prethodne 4 godine urađeno mnogo toga i da je realizovano više projekata nego što je predviđeno 4-godišnjim planom. Inače, na današnjoj sednici usvojene su sve tačke dnevnog reda. Među temama bilo je razmatranje programa podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za područje opštine Gornji Milanovac, kao i razmatranje predloga operativnog plana za vode drugog reda na teritoriji opštine za tekuću godinu i razmatranje nacrta odluke o izradi plana detaljne regulacije predajnik centar Rudnik Veliki Šturac. U poslednja 24 sata na osnovu svih pristiglih rezultata uzetih briseva nema novoobolelih lica od COVID-19 na teritoriji opštine Gornji Milanovac. Od početka epidemije na teritoriji naše opštine obolelo je 58 lica. 39 je otpušteno iz zdravstvenih ustanova na osnovu negativnih testova, kao izlečeno u kućnu izolaciju i dalje praćenje. Svima koji su do sada testirani i drugi bris je negativan na COVID-19. Na lečenju u ovom trenutku nalazi se još 13 lica, i to 4 u kliničkom centru Kragujevac, 4 u privremenoj bolnici u Čačku i 5 lica se nalazi na lečenju u opštoj bolnici u Gornjem Milanovcu. Dan pobede nad fašizmom obeležen je u subotu 9. maja. Na spomen kosturnicu crvenoarmejaca i partizana u znak sećanja na završetak Drugog svetskog rata, vence su ispred lokalne samouprave Gornji Milanovac položili Jadranka Dostanić, zamenica predsednika opštine, i Lazar Nikolić, predsednik Skupštine opštine. Vence su položili i Konstantin Vernigorov, drugi sekretar ambasade Ruske federacije, pripadnici Vojske Srbije, kao i predstavnici Saveza boraca opštine i podružnice Društva za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova Srbije do 1918. godine. Tokom vanrednog stanja, korisnici Centra za socijalni rad u Gornjem Milanovcu upućivali su svoje zahteve ovoj ustanovi poštom ili elektronskim putem, a od danas mogu to da urade i lično, jer je ponovo uspostavljen rad sa strankama. Pisarnica Centra za socijalni rad radiće u narednom periodu svakog radnog dana od 8 do 12 sati, a prijem kod stručnih radnika odvijaće se u vremenu od 10 do 13 sati. Do kraja dana očekuje nas umereno oblačno vreme uz najvišu temperaturu do 28 stepeni. Pratili ste GM Press.